Dragan Subotić iz Obrenovca već godinu dana bori se sa rakom pluća. Za nastavak njegovog lečenja neophodna su novčana sredstva koja će se prikupljati u subotu 9. novembra od 10 časova na gradskom trgu u Obrenovcu, gde će biti organizovan humanitarni bazar. Kako bi pokušali da prikupimo potrebna novčana sredstva za nastavak lečenja na klinici u Berlinu, to je negde otprilike 15.000 evra koje nedostaju da bi se uradile terapije. Inače, ja bolujem od teškog oblika raka koji se proširio na kičmu i putuje ka kičmenoj moždini, tako da je ta terapija koja je određena jedino moguće uraditi u Berlinu. Zakazan termin je za 15. decembar i dakle, potrebna su ta neka novčana sredstva da se prikupe kako bi se te terapije primile, kako bi se rak zaustavio u kičmi, on napreduje ka kičmenoj moždini, tako da su terapije neodložne, moraju hitno da se obave. Pomoć ljudi i dobre volje više nego potrebna u ovom trenutku. Pozivam sve Obrenovčane da dođu sutra na humanitarni bazar, da se druže sa nama, sa mojom porodicom, bit će knjiga, igračaka, tako neki slaniša, slatkiša, i da pomognu, naravno, kao i do sada što su pomagali. Ja sam član fondacije, odnosno humanitarne organizacije Pokreni život. Najveće donacije, odnosno novčana sredstva su prikupljena upravo za moje lečenje preko te fondacije, putem SMS poruka, slanjem 230 na broj 3800. Može da se takođe uputi pomoć. Dragan se leči i u Beogradu, gde redovno odlazi na terapije. Neki sedmi ciklus je završen od februara meseca pa do oktobra. Danas sam imao kontrolno snimanje još jedan put. U međuvremenu pre odlaska u Berlin ćemo obaviti još nekoliko turnusa hemioterapije i radijskog zračenja prema konzilijarnom mišljenju i naših doktora i naravno doktora iz Berlina. Ne osjećam se dobro, da jednostavno hemioterapija je takva, vrlo je agresivna, bolovi se javljaju, u kičmi je rak, to je opasno što se tiče ovog primarnog raka na plućima, on se ne širi onakav kakav je bio pre godinu dana, takav i danas, ali je opasni su njegovi kraci koji su se proširili na kičmu i putuju ka kičmenoj moždini. Svi znamo naravno da je kičmena moždina jedan od najvitalnijih organa ljudskog organizma. Zato je neophodno da se što pre prikupi novac kako bi Dragan otputovao u Berlin i nastavio borbu sa opakom bolešću.